Pa Poreska uprava Republike Srpske nastavlja sa pozitivnim trendovima u naplati javnih prihoda, što pokazuju rezultati i prošle 24. godine. Ti trendovi su nastavljeni u 25. godini, gdje imamo opet značajno povećanje. Dakle, 24. godina je obilježena sa prvi put od postojanja Poreske uprave naplatom prihoda koja je premašila 4 milijarde, ukupno prihoda koji su dakle u nadležnosti Poreske uprave Republike Srpske. Tačnije 4 milijarde i 42 miliona maraka je ukupno naplaćeno javnih prihoda, što je povećanje od 12% ili 432 miliona više u odnosu na isti period 23. godine. Dakle, ako posmatramo 22. godinu, povećanje je veće za 940 miliona maraka. Što znači upravo da su mnogi faktori uticali na povećanje tih javnih prihoda, prije svega efikasnost rada Poreske uprave, a i povećanje te finansijske, odnosno poreske discipline od strane poreskih obveznika, što direktno utiče na smanjenje sive ekonomije, a svakako i mjere vlade u nekim ekonomskim njihovim pokazateljima koji ukazuju da je između ostalog povećan broj zaposlenih, a i povećane su značajno i plate, što je direktno uticalo na povećanje poreza na dohodak sa aspekta ličnih primanja i doprinosa. Isto tako imamo značajno povećanje i poreza na dobit, nekih od 89 miliona je dakle više naplaćeno poreza na dobit u 24. godini odnosno na 23. godine,